Prošle godine je u Vojki po prvi put održan turnir u malom fudbalu koji se pokazao kao uspešan i zato su organizatori odlučili da ga organizuju i ove godine. Želja im je da postane tradicionalan. U dogovoru sa mesnom zajednicom Vojka nadamo se da će postati tradicionalni i održavaće se u 7. mesecu svake godine. Finale je predviđeno za 23. i 24. kada je i Partizanska slava u Vojki. Samim tim želimo i da uveličamo slavlje u našem mestu. Prijava ekipa je do 7. Žreb će se održati 8. a turnir će početi, ako sve bude kako treba, 9. subotu. Pravo učešća imaju svi koji plate kotizaciju, koja za seniore iznosi 7.500, a za kadete do 92. godišta 3.500 dinara. Zainteresovani se mogu javiti Marku Skopljaku ili u mesnu zajednicu Vojka. Održavaće se u školskom dvorištu osnovne škole Milan Hadžić. Svakog dana od 7:30 pa do nekih 12 časova će se održavati utakmice. Predviđeno je 5 utakmica na veče. U slučaju lošeg vremena turnir će se održati u školskoj sali. Ulaznice će se naplaćivati? Ulaz je slobodan za sve koji žele da gledaju dobar fudbal u Vojki. Odziv je veliki. Za sada je prijavljeno preko 10 ekipa, a očekuje se učešće preko 20 timova.